Allah mene kuša, jer sam govorio da budemo istrajni. Pa evo, Hafize, vidite kako je da krv šehida. I alhamdulillah, hvala Allah, da sam ovo dočekao da nisam dočekao crno obraz. Da ništa više, hvala vam kad ste došli. I dalje, hvala. Ja sam Hafiz Ismet Spahić, otac od ove ovde djece koja leže. Njima sam sad proučio Jasin i Fatihu, da im Allah, što kažu, upiše u sevap i da im nastane u džennat i sve naše Bošnjake i naše šehide. Ovo su moje djeca koja su za jedan dan točeti vodu u Dairama doživjela seljenje, kako mi kažemo, sa ovog svijeta na buduće. To je moje troje djece i unuka, a prije toga je i žena mi preselila zahvaljujući granatama dušmanskim.